Govor moga kraja. Emisija o poticanju stvaralaštva na narječjima hrvatskog jezika. Dragi slušatelji, dobar dan. Emisija Govor moga kraja. Navikli ste već da ja malo divanim šokački, pa da nam malo Zagorci, Međimurci divanu. Evo, danas imam jednog gospodina u gostima. Kažu naš je, naravno, im se kaže odakle ti je žena, otuci ti. Pošto ja znam da je gospodinova supruga iz Čeminca, znači da je i on čisto naš. I poslušat ćete ga kako on jako lijepo priča. Pa evo, ja ću njemu dati malo mikrofon, približiti i da nam se sam predstavi. A može vas i pozdraviti. Ja sam, evo da se predstavim. Ja sam slikar iz Splita, ali nisam iz Splita. Ja sam rođen iz Novigrada kod Zadra. U Splitu imam stan, ali najviše obitavam na mojoj kući gdje mi je atelje u jednom mjestu Stivašnica pored Rogoznici. To je jedna uvala i ja tu živim. Evo što da kažem, ja se odazivam, ne odazivam se na sve likovne kolonije, ali se odazivam na onaj ko me pozove iz Baranje, a s obzirom da sam bio u Pijetlocu, bio sam u Topolju i evo sada je Međutim, ja nisam bio ovdje u Dražu, nego sam obećao da ću donijeti sliku koju sam namijenio njima. Tako da sam praktično sada ja donio sliku, evo, kod gospođe Balatinac. I ja vam moram reći, to je gospodin Ive Šime Dobrota, današnji moj gost, koji je, eto, malo zakasnio na našu baranjsku umjetničku koloniju, ali nitko nije zakasnio ko uspije stići na vrijeme, tako je stigao i on. Ne do duše danas u Draž, nego u Batinu, mi smo ovdje na obali Dunava, gledamo malo brodove kako prolaze, ima ih, gledamo luku, gore spomenik i gledamo čak i spomen dom Baranjske umjetničke kolonije i gospodin Šime se prisjetio da je on i prije bio sudionik te iste kolonije. Možete nam nešto reći o tome? Pa ja sam bio tu, ne znam točno koje godine, ali u katalogu piše Batina. Bio sam na poziv pokojnog Marka Barišina. On je bio, čini mi se, dožupan ili župan Osječko-baranjski, tako da sam na njegov poziv, mi smo tu bili na spomeniku, radili smo, tu smo se družili, to je bilo jedan jako lijepo osjećanje, samo mi je žao što njega više nema. Eto, i nama je žao, nažalost Marko je već na onom svijetu, a mi ga samo spominjemo. U katalogu potrudit ću se da i pronađem i vidim koje su to vaše slike bile. Davno prije puno godina, još s početka prošlog stoljeća, sa kamena pod dnom Mosora u ravnicu došao pradida. Tjerala ga pusta nevoja, škrti kamen, glad sirotinja. Puno dice, kuća malena, nadu dala zemlja slavonska. Puno dice, kuća malena, nadu dala zemlja slavonska. Zato danas kad me pitaju ko sam, što sam, kome pripada, kažem glasno s puno ponosa. Krvna batinska, duša slavonska. Zato danas kad me pitaju ko sam,
što sam kome pripada. Kažem glasno s puno ponosa, krv dalmatinska, duša slavonska. Kamen što je crnica, niti šljiva kao maslina, nekad brdo, sada ravnica, ali je ista duša težačka. Nekad vjetri more ljuljali, pa slavonske šume lomili, zlatno sunce kamen grijalo, pa slavonska žita zlatilo, zlatno sunce kamen grijalo, pa slavonska žita zlatilo. Zato danas kad me pitaju ko sam, što sam, kome pripada, kažem glasno s puno ponosa, krv dalmatinska, duša slavonska. Zato danas kad me pitaju ko sam, što sam, kome pripada, kažem glasno s puno ponosa, krv dalmatinska, duša slavonska, krv dalmatinska, duša slavonska. Govor moga kraja. Dok ne nađem onaj katalog, ja sam se poslužila svim ovim što je gospodin Dobrota ponio sa sobom, pa sam pogledala fotografije nekih slika, vjerujte mi, stvarno su vrlo lijepe, različiti motivi, pa najbolje da nam sam slikar kaže o tome gdje nalazi inspiraciju, kako slika, kojim tehnikama i sve što mu padne na pamet. Evo kad gospođa Balatine to najavila, ja ću malo spomenuti moj životopis. Ja sam rođen u Novigrad oko Zadra 1946. godine. Živio sam u Novigradu, od 14 godina otišao sam u svijet i sada momentalno živim na mojoj kući gdje imam i atelje. To vam je jedna uvala pored Rogoznice. Stan sam poklonio sinu, tako da sam se evo samostalio. Stan mi je bio u Splitu, ali pretežno tu radim. Imam, napravljeno je već do sada 3250 ulja, ima ih od Kanade do Novog Zelanda, pogotovo veliki opus je ostao u našoj zemlji, u Hrvatskoj, prema tome to je jedan veliki trag. Druga stvar, ja sam slikar već 50 godina, a profesionalni sam amater, ali sam, ono kako se kaže naši ljudi, načitani slikar, zato što imam biljateristiku slikarstva jako puno. I ja malo uvijek zađem među te knjige, među ermitraže, među te one slikovnice koje ja to gledam kao svaki slikar i crpim sve od nečega pomalo. Međutim, ja imam svoj izraziti, ono kako se kaže, opus. To su tematske slike Dalmacije. To su masline, naše crkve. Dosta radim pejsaže Dalmacije, kamen, more, brodovi. To je, treba ipak malo gledati, ali da ne smetne suma, ja sam inače baranjski zet, supruga Mišeminca, ali puno sam izlagao u Osijeku. Tako da sam izlagao u Domu Hrvatske vojske odmah posle rata, u galeriji Lichtenthal, to moga prijatelja koji pravi okvire. Inače,
sve slike do sada u zadnjih 20 godina, pa dobro, nije baš 20, jedno 15 godina opremljeno u Osijeku. To je kod moga prijatelja Brane Boraca. I tu odatle vozi slike za Dalmaciju, gdje imam sada momentalno u Splitu jednu izložbu, u Trogiru imam i drugu izložbu, a preko ljeta sam u Marini Frapa. Tu sam obitavam i sa slikama i tu odmaram pored kuće mije. To bi bilo najkraće što ja mogu da kažem. Čeminac je spominjan, Čeminac držimo svoj, a i vas sad držimo svojim. Pa malo nam recite kako ste vi to upoznali svoju suprugu, kako je to, eto. Vjerujem da je lijep brak, koliko je godina braka i nešto što smatrate da bi slušatelji voljeli čut i da se sami nađu nešto u toj priči. Pa ja sam došao u Baranju 63. godine kao momčić. 66. sam se oženio. 67. mi je čerka rođena, u Puli sam bio. Iz Pule sam preselio se u Split, ali gdje sam i dan danas. U Baranju sam upoznao suprugu moju preko mog prijatelja, školskog kolege iz pomorske škole Nautika. I tam, tada sam dobio adresu, a nisam joj vidio sliku. Poslije sam vidio sliku i tako se zaljubio. Ja sam se oženio iz porodice Ranogajec, poznata porodica, bilo ih je sedmero. Nažalost, oca svoju posle rata, u stvari u toku rata odveli iz kuće, dan danas ne znamo gdje se nalazi. Tako da sam ja usput i došao za Svi svete da obiđem te grobove od moje supruge, da budem s njome. Međutim, ja sam na neki način vratio i dug. Suprugu sam odveo u Dalmaciju 19. godini kad je imala, a čerku sam vratio kad je 19. godina udata je u Osijeku, tako da u Retvani ima kuću, a ja usput sam kupio i stan u Štrosmajerovoj ulici gdje i dan danas živim. Naši slikari druže se s poznatim ličnostima, pa isto tako i moj današnji sugovornik. Vidjela sam ovdje fotografiju jednog našeg generala ratnog, pa nam recite malo i o tome. S obzirom da sam ja slikar već 50 godina, ja sam u ratu poklonio 160 radova hrvatskim postrojbama. Slike ima i gospodin general Monorac, Bobetko, pokojni Červenko, admiral pokojni Barba Letica i mnogi drugi. Na kraju krajeva upoznao sam i gospodina predsjednika bivšeg Mesića, a sada na zadnjoj izložbi mojih slika u hotelu Zagreb, Dujlovo u Splitu, upoznao sam i gospodina Josipovića, tako da puno tih poznatih lica je u mom opusu životnom, kako se ono kaže. Ja sam zadnju sliku poklonio mom velikom prijatelju, generalu Gotovini, kojega znam dugo godina, i on na njegov poziv ja sam imao izložbu u Pakoštanima za Dan grada, gdje sam imao izložbu u gradskoj vijećnici, tako da sam odradio i taj dug mom prijatelju, kojega izrazito cijenim i poštujem, jer on je fantastičan čovjek. To bi bilo što se tiče da ja sada ne nabrajam i druge ljude, jer ja sam imao izložbe, imao slika svukuda, i u Saboru, i na brodovima. Inače sam slikar Hrvatske ratne mornarice od početka rata, a opus velikih dio slika se nalazi u Hrvatskoj mornarici. Mislim da je to moj dug prema za vrijeme rata, gdje sam bio sve do završetka, tako da sam se zahvalio, otišao sam u profesionalne slikare kao što sam bio i ranije. Inače, po struci sam pomorac. A pomorstvo je jako vezano za moj kraj, jer ja sam rođen pored mora i moj opus kompletnih radova, manje više, su tematske izložbe Dalmacija, to su vam masline, naše crkve, brodovi, jako interesantni, a to nisu brodovi novi, to su stari brodovi, to zvane gajeta ili trabakuli, koje sam ja nekako iz mojeg sjećanja se prebacio na platno, kojeg jako puno ima. To bi bilo što se tiče u kratkim crtama o mome opusu mojih slika koji se i dan danas nalaze po
i galerijama i u domovima pojedinih ljudi i tako dalje. Međutim, sa likovnom kolonijom sam radio dugo godina razno, čak sam, evo kažem vam, bio i u Baranji, ovo je druga likovna kolonija, nisam bio, ali sam donio moj rad koji prezentira Slavoniju. Prema tome, to je slika, detalj Topolja, rukavca Dunava, gdje sam ja kao slikar htio prikazati i čiklove, i hrastovinu, i vodu. To je malo interesantno i htio sam tu sliku da donesem ovdje i to sam donio. Eto, hvala vam, ja sam sliku pogledala, vrlo je lijepa. Svi naši slušatelji koji vole umjetnost, vole slikarstvo, moći će pogledati i vaš rad i ostalih likovnih umjetnika na ovogodišnjoj Baranjskoj umjetničkoj koloniji. Prva izložba bi je planirana za kraj ove godine u Dražu. Druga izložba bi trebala biti u galeriji Magis u Osijeku, najvjerojatnije krajem siječnja ili početkom veljače. A za druge, sljedeće izložbe vidjet ćemo, a slike će biti izložene i u spomen galeriji Batinske bitke, to jest ne Batinske bitke, nego Baranjske umjetničke kolonije, jer ta spomen galerija je napravljena još 1975. godine za slikare. Tematika je onda bila drugačija slikanja. Nemam puno dijela, ne mogu ih pokazati, ali od završetka mirne reintegracije ili početka, već ne mogu reći kad je šta počelo, kad je što završilo, puno slika općina Draž ima iz tog fundusa, dijelila ih je i sa gradom Belim Manastirom, a ove godine, evo, imali smo prilike da nam se općina Popovac pridružila i da su nam i oni ne samo što su pomogli prilikom ove realizacije ove kolonije, nego su nam pomogli toliko da su slikari bili na dva različita mjesta. Naši slikari obično obilaze prostor naše općine, Zeleni otok, toliko su već bili, svi prostori uz Dunav, oko naših crkava, u mlinu, u Šokačkoj kući, kod crkve Svetog Petra i Pavla, ona je ovako najstarija naša crkva pa je ističem. Uglavnom, različite su tematike. Evo, vi ste, gospodin Šime, bili prvi umjetnik koji je prvo naslikao po sjećanju i donio nam sliku, a na godinu ili koju godinu iza toga doćete nam i vi. Nadam se da ćete otići do Marijanskog svetišta u Popovcu. Za mene je to bilo otkriće. Negdje gdje nije selo, svetište koje, kako je rekao njihov načelnik, gospodin Kontak, nije komercijalizirano. Tamo nema niti kafića, niti restorana, nego stvarno je blaženi mir za one koji vjeruju i žele jednostavno blagovati u miru. Ja trebam svoje nebo gdje diše Baranja. Baranjska večer, ravnica drijema, tu je i mjesec, ali nas nema. Nestale pjesme mladih momaka, s Dunavom otišla je radost sokaka. Nestale pjesme mladih momaka, s Dunavom otišla je radost sokaka. Ja trebam svoje nebo gdje diše Baranja, i ono treba mene jer tu sam rođen ja. U ime svoga roda ja pjevam na sav glas, ma što će nam sokaci na kojim nema nas.
uvijek uz pjesmu vino se pilo. U duši širokoj mjesta je bilo, Baranjo tebi srce me vuče. Što sam ti bliže, sve jače tuče. Baranjo tebi srce me vuče, što sam ti bliže, sve jače tuče. Ja trebam svoje nebo gdje diše Baranja, i ono treba mene jer tu sam rođen ja. U ime svoga roda ja pjevam na sam glas, ma što će nam sokaci na kojim nema nas. Ja trebam svoje nebo gdje diše Baranja, i ono treba mene jer tu sam rođen ja. U ime svoga roda ja pjevam na sav glas, ma što će nam sokaci na kojim nema nas. Ja trebam svoje nebo gdje diše Baranja. Govor moga kraja. Kad sam se čula sa gospodinom Dobrotom, mi smo se čuli iz Belog Manastira, nešto što je slušateljima Radio Baranje možda blisko, a to je Dom Sunce. Pa evo, recite nam kako ste se vi našli tamo. Moj prijatelj, inače, moj veliki prijatelj, eto mu da ga tako nazovem, je Barat Drago, slikar koji je bio i u Francuskoj i u Parizu. On je mene, mi smo se upoznali na likovnoj koloniji Slavonaca kod, u Zagorju, u hotelu Matija Gubec, i od tamo smo imali bio sam 3 godine za redom, a zatim sreo sam Dragu Barata u Osijeku i on mi je rekao, Ivo, imamo koloniju u Baranji. I ja sam se odazvao na tu koloniju koja je bila u Belom Manastiru u Domu Sunce za zbrinjavanje starih osoba. Upoznao sam tamo i ravnateljicu ona je dala prostore, a mi smo radili na tu tematiku Baranje. Tako da sam ja i tu jednu sliku napravio za taj dom koji dan danas je, eto, a što je sticajno okolnosti, u tome domu je obitavala i moja punica, tako zvana Rana Gojeslava, gdje je i umrla, pa više vizavi toga, bilo mi je drago što sam ipak tu na neki način uspomena nju. Puno toga smo čuli kako je bilo, što vas veže za Baranju, a sad da malo čujemo i što planirate. Ja sam se odazivao dugo, dugo godina na likovne kolonije. Međutim, to je za mene bio umor putovanja, radovi, ali je mi najdraže bilo druženje sa ljudima. To je to poanta kompletnog ovoga moga života. Volim ljude, volim da se porazgovaram iz drugih krajeva. Sticajem okolnosti, ovo je bili su ljudi iz Baranje, slikari iz Baranje, s kojim sam se ja družio i kojim je ostala jako lijepa uspomena. Puno ti prijatelja imam u Baranji i ja se odazivam kad god mene Barat kaže, sada momentalno nisam ga čuo, ali kad god bu treba on mene opozove, ja dođem i odazovem se na bilo koju koloniju u Baranji. Lijepo je čuti, evo i ovom prilikom ja pozdravljam našeg dragu Barata koji je u Kotlini i koji je već bio moj gost u emisiji Govor moga kraja. On voli jako na smiješan način ispričati neke svoje dogodoštine, anegdote, pa je to bilo iz Pariza. Mi smo svakut proputovali, završili smo i u vojsci kad je on služio vojsku.
i tako. A možete nam reći kako ste ga upoznali? Pa upoznao sam ga na likovnoj koloniji ovdje u Baranji. Poslije toga smo se našli, s obzirom da sam ja često u Osijeku, onda udruga slikara Osijek, tu je bio i Žanko, tu je bio i Vrandečić, tu je bio Mato Tijardović, Kipar. Inače, zaboravio sam reći da sam ja i član likovne kolonije u Ernestinovu. Trebao sam dati tamo jednu izložbicu, međutim vrimenski rok nije bio pogodan, tako da nisam održao, nije rečeno da neću. Tako da ću biti u Ernestinovu kod Mate Tijardovića, ako budemo sve po planu, možda ću i to odraditi. Ali inače, mi smo se najviše družili kad smo išli na likovne kolonije po Zagorju. To vam je Stubice i još neka mi je Zlatar, još neka mi, ja sam inače u Zlataru imao izložbu, imao sam u Stubici, u dvorcu Ivanec, tako da dosta sam radio i po Zagorju u društvu sa našim slikarima iz Osijeka. Treća teče tužna bez tebe, al slika je tu uz mene. Ja moram, dušo moja, biti u svoj dom, al slika je na srcu mom. Prolaze dani duži nego godine, al slika je tu uz mene. Sanjam da neko tamo dolje voli me, i lakše je sve. Iste smo pjesme dušo mi svirali, tamburicu ja, mandolin. Sretnem, znam da opet viće sve ko nekada, ko ranije. Iste smo pjesme dušom izvirali, govor moga kraja. Tako smo mi fino razgovarali. Nadam se da ste razumjeli moga sugovornika i evo po novom. Ovo je baransko-dalmatinski govor bio u ovoj emisiji i naš gospodin Šime još će nam nešto reći ovako za kraj i ne mora biti brz.
Evo ja ću vam još par riječi reći, red bi bio da se oprosim od vas. Na kraju kraja jako sam oduševljen sva krajem, kao što sam i ranije govorio, baranjski sam zet, imam puno dojmova iz Baranje. Pa čak i ova emisija ne bi bila loša, Dalmacija Baranj. Kao što sam nekada imao izložbu u Domu Hrvatske vojske prije puno godina, onda je bilo Dalmacija Slavonija, sad je u Dalmacije Baranj. Bilo mi je drago, ugodno čakulanje, ali sve u svemu bio sam upoznat, u stvari upoznao sam jako prijazne i dobre ljude kao što su uvijek i bili. Lijepo vam hvala i to bi bilo to. Dragi moji slušatelji, pozdrav, čujemo se za tjedan dana. I pozdravlja vas i moj gost, slikar Ive Šime Dobrota, naš Baranjac. Govor moga kraja. Emisija o poticanju stvaralaštva na narječjima hrvatskog jezika. Emisija Govor moga kraja sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.